Ja bih vas zamolio svi koji hoćete da dakle rahmetli brata Omera prenesemo do njegovog mezara da napravite špalir ovako ovde. Dakle, nemojte sa strane da se jednostavno napravite špalir i svako će ako bude da možemo na Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu gospodaru svih svjetova i neka je mir i spas na našeg poslanika Allahovog miljenika Muhammeda alaihi salatu wassalam. Draga braćo, odakle god da ste došli, bilo da ste došli iz Krajine, bilo da ste došli iz Sarajeva, iz Tešnja, Doboja, Zavidovića, da ne nabrajemo ova naša lijepa mjesta Bosne i Hercegovine, hvala vam što ste došli da ispratimo čovjeka čije prisustvo svjedoči da je bio mu'min, da je bio čovjek koji će, ako Bog da, onako kako je živio na ovome svijetu, dočekati svoj kraj i na onome svijetu. Mi smo danas u Sanskom mostu, na lijep, dostojanstven način ispratili našega rahmetli hadžiju Omera Bosnića. Glavni imam Medresa Islamske zajednice Sanski most je lijepo rekao tamo da će Omer nedostajati Sanskom mostu, a nedostajaće hadžija Omer mnogima nama u Bosni i Hercegovini. Mnogi od nas ne bi danas poželjeli da budu na Omerovom mjestu, to jest na tabutu, ali mnogi od nas bi poželjeli da imaju ovoliku dženazu. Mnogi od nas ne bi poželjeli da se danas rastave sa svojom porodicom kao što je to sudbina Omera, ali mnogi od nas bi poželjeli da iza Omera ostane porod i potomstvo kao što je on ostavio iza sebe. Tri kćerke, jedna je alhamdulillah u Medini sa svojim suprugom studira, druga skoro samo što nije hafiza, treća u fazi, dakle, da se pokrije. Omer je ostavio iza sebe blago i bogatstvo. Meni je posebno drago što je Allah Dželešanuhu dao da je danas ovako lijepo vrijeme, a najavljivali su kišu. Drago mi je što ste se odazvali u ovom broju. Drago mi je i zahvaljujem Ministarstvu unutrašnjih poslova što su odobrili i rođenom bratu, rahmetli Omera Bilalu, da i on dođe da prisustuje dženazi. Vi znate da je i njegov sin preselio na Ahiret. I rekao sam jutro Susani kad smo klanjali dženazu. Omer je išao da spasi sina od svoga brata. I preselio je spasavajući svoga sina i utušio se. A vi znate po hadisu, onaj ko
preseli na ahiret gušeći se u vodi, da on je sigurno šehid. Omer ima inšala dva šehadeta. Jedan što je htio da spasi sina svoga brata Muhameda, Allah mu rahmet, a drugi svoj. I to je ono što sam rekao isto tako jutro su sani. Ponovit ću ovdje zbog vas i Ibreta, draga braćo, koliko je muminska dova uvijek jaka. Omer radijallahu anhu kao hatib, kao halifa, je poslije, dakle, što je se islam proširio i on postao halifa, dovio Allahu Dželešanu da mu Allah podari šehadet u Medini. Pa sahabi kažu, Omere, kako je to moguće kada više nema borbi, islam je, dakle, za vladu, kako moraš u Medini biti šehid? I Omer radijallahu anhu preseli u mihrabu, znate da ga je onaj, dakle, međusija nožem ubo. I dobio šehadet. Naš Omer, Bosnić, za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, nije šehadetio. Ali je dovio da mu Allah primi njegovu dovu da bude šehid. I Allah mu primi dovu i on preseli kao šehid, gušeći se, spašavajući svoga, dakle, bratića. Molimo Allaha Dželešanuhu da ga primi kao šehida. Amin. Da mu oprosti grijehe. Amin. Da mu proširi kabur. Amin. Da ga uvede u dženet. Amin. Da ga napoji sa havda dženetsku. Amin. Da mu podari sve ljepote u dženetu. Amin. Da mu zamijeni porod u dženetu bolje od ovog dunjalučkog. Amin. A da ga sastavi sa njegovom porodom, njegovom porodicom i njegovim ahbabima u dženetu. Amin. Draga braćo, možda se neki čudite otkud Omer rahmetli Hadžija Bosnić iz Bužima, koji je živio puno vremena u Sanskom mostu, da izabere ovdje da se preseli. Rekao je za vrijeme svoga života, to nam je prenila njegova Hanuma, da ima želju da se ukopa kaj svoga brata rahmetli Adla koji je šehidio na Vozući. I to je pisani trag i to je vasijet Omera. I zato jesmo danas ovdje. Ali Omer nije ostavio nikakvu oporuku ko će mu klanjati dženazu. I zato, dakle, Ramo Efendija je počastovan zbog toga što je želja bila Omera da ovdje, dakle, bude ukopan, da on mu predvodi dženazu, jer on je imam ovoga džemata. Bilo je prvobitno planirano da dođe muftija, naš doktor, Mevludin Efendija Didarević, ali zbog obaveza nije mogao doći. Zato, dakle, prepustit ćemo ovaj emanet i ovu počast našem Rami Efendiji da on predvodi dženazu i on će vam sad kratko, dakle, upoznat vas o propisima klanjanja dženaze. Nakon dženaze, ako Bog da, zatražit ćemo halala za našega brata i uputit se prema kaburu i molim vas da gledamo i na sebe, i na tabut, i na tu distancu koliko god možemo, jer to je, dakle, nešto što nas vjera uči. Još jednom, ispred porodice, ispred Medresa Islamske zajednice Sanski most, glavnog imama Mirze Efendije Žerića, ispred Medresa i muftijstva zajedničkoga, hvala vam što ste došli u ovolikom broju i molimo Allaha Dželešanu da našem bratu Omeru, Hadži Bosniću, oprosti grijehe. A'udhu billahi mine šeitanu rađim, bismillahir rahmanir rahim. Draga braćo, klanjat ćemo dženazu odrasloj, punoljetnoj muškoj osobi. Mislim da nema potrebe da detaljno objašnjavam sam čin klanjanja dženaze i namaza, jer siguran sam da svi mi znamo kako se klanja dženaza namazi, šta je to fars, šta su to ruknovi dženaze namaza, razu našem bratu, rahmetli Hadži Omeru, ako Bog da, inša Allah, šehidu. Allahu Akbar!
predaje, ako 100 ljudi čovjeku klanja dženazu namaz, oprešteni su mu svi mali grijesi. Allah Đelešanuhu je njega primio kao utopljenika i šehida i ne ostaje mu osim da kažemo Bože primi ga kao šehida i uvedi ga u dženet. Ako ima nešto što je možda za vrijeme života Omer vama ostao dužan, znate da je radio sa medom, znate da je na taj način, na halal način opskrbljivao svoju porodicu, slučajno da je ostao dužan, javite se porodici. Tu su njegova braća Hazim iz Švedske i drugi brat i njegov brat koji je dakle isto tako tu prisutan. Javite se meni, ja ću preuzeti ako treba nikakav problem. Ako ima neki hakova dakle, koji možda je u šali Omer vam nanio, hoćete li mu halalu? Halalu! Molimo Allaha Đelešanuhu da ga primi kao šehida. Još jednom zahvaljujem se svima, svim imama koji su došli sa ovoga dakle područja. Posebno i Mirzi Efendi Željeć, uglavnom Mausanskog mosta koji je ovdje prisutovo. Vidim ovdje nama našeg dragog i uvaženog doktora, profesora Hafiza Mehtića. I on je došao da dakle na svoj način prisustvuje veličavu dženazu. Hvala vam još jednom, a sada ćemo pristupiti dakle nošenju dženaze. Ali, u sani je Mirza Željeć rekao da se krajišnici ispraćaju na svijet sa tekbirom. Pa ispratimo našega brata sa tekbirom. Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! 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 Ja, jel lako? Morate okrenuti. Ja sam mogu nekrivni. Da, da, da. Da, da. Samo. Nek može. Tako hoće samo gdje je ovaj? Gdje je ovaj? Braćo, dovite dakle. Dovite slobo, dok mi dakle spuštao mejta, vi dovite. To mu je najbitnije sada. Bismillah. Dajte lijevo ruku, gleda preko ništa. Dajte mu sad daske polako. Ajde, izađi, dvojica, izađi, ko će ostati? Neko ostane, ti ostanite tamo, ti. Oti vam, malo. I svako od nas ima pravo ući da znači šta će biti. A ako će sući, ajde, ajde. Ti sad uzmi daske. Ajde, ajde. Neko ne znači. I najvažnije je, kad ova svača osrca što kaže. Tu pod vami, plahavle, valako. Plahavle, valako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Trebaš izaći sad je ovamo, izađi. Izaći ti napoći. Draga braćo, ovo je jedan kraj i jedan početak. Kraj ovog svjetskoga, kratkoga i prolaznoga života koji će svakom od nas jednoga dana doći. A početak ono svjetskog, ahiretskog i vječnog ako Bog da za vjernike u dženetu. Molimo Allaha Dželešanuhu još jednom da vas nagradi što ste se odazvali u ovom skupu, da našem bratu Hadži Omeru oprosti grijehe. Amin. I da ga večeras, ako Bog da, uvede u lijepi i obećani dženet. Amin. Ja sam razgovarao sa Ramom Efendijom i pitao ga ima li potrebe da učimo određene, dakle, kuranske dove koje se uče, ali on rekao, Isak Efendi, mi znamo Hadžiju Omera, njegov hadž svjedoči o njegovim, dakle, dobrim dijelima, prisustvo ljudi koje očekuju da će biti veliko, svjedoči da njihove dove će biti vjerovatno puno efdalnije bilo šta da mi proučimo. Pa smo se dogovorili da proučimo onaj kuranski ajet u kojem se kaže Ja ejetu hen nefsul mutmeine, o ti smirena i spokojna dušo, irđi'i ila rabbiki, vrati se svome gospodaru, radijeten, zadovoljna, merdije i Allah s tobom zadovoljan. Fedhuli fi ibadi i uđi u moj džennet, kaže Allah Dželešanuhu, vodhuli dženneti. Uđi sa mojim robovima i uđi u moj džennet. Molimo Allaha Dželešanuhu da našega rahmetli Omera Hadžiju Bosnića uvede u džennet, porodici da sabura, da prebole ovo što je strefilo, da mi ne zaboravimo Omera i da ako Bog da nastavimo živjeti po slovu Kur'ana i Suneta i onoga sa čim je Allah Dželešanuhu zadovoljan. Lijepo je, prije nego što se raziđete, svako na svoj način okrene se prema kibli i prouči koju god dovu zna, a najbolja je dova da se traži magfiret, oprost za rahmetliju i rahmet, milost od Allaha da mu se Allah Dželešanuhu smilije. Hvala vam i sa ovime je dženaza završena. Esselamu alejkum. Aleykum.
Ništa, ništa, ništa. Ja vas, braćo, samo zamolio, kao imamo ga džemata, da ako može da odavde se odmaknemo, pošto ovdje šehijski mezari, nemojte tu čučati pored, pošto je porodica tražila da mi i mami naučimo, znači na kabur, nemojte se niko sabrati oko kabura, jer su ovdje šehijski mezari, ako hoćete da učite rahmetli, dole se spustite ispod, molim vas, braćo. Porodica je izrazila želj da se organizovano ne uči poslije dženaze, poslije zagrtanja i mi ćemo to ispoštovati. A svi koji imaju volju da se rahmetli Omera, da mu uče dovu, bujrum, draga braća, ali molim vas samo sa šejijskim mezarlu kad se sklonimo. Vidim moj. Ili osa. Ovo je osa, nije pčela. Sad me jedna zapasna. Igor je kopan, ne znam za čega ovdje ima više. On je pokazao da bi sve u pravcu. Evo na kraju ove nesvakidašnje dženaze i nesvakidašnjog skupa, htio bih samo da dadim jednu poruku da ćemo svi jedno biti ovako donešeni na tablutu, kao što je danas veliki broj braći poznanika, vjernika, komšija, prijatelja širom Bosne i Hercegovine donio našeg rahmetli Hadži Omera. Za Omera možemo samo reći blagoli se njemu. Čovjek bio vjernik, klanjao 5 vakat namaza. Svi kažu da je njegovo lice govorilo kakav je insan. Dovoljno bilo da se on nasmije i da znaju da Omer svojim osmijehom želi reći čovjeku kako si dobrodošao, bujrum, šta i kako ti mogu pomoći. I ja kao i mnogi vi Omera ste poznavali samo po dobru. Ne znam da ima neko da može reći nešto loše o Omeru. Čak o Omeru su i drugi ljudi, druge vjeroispovijesti rekli da će im nedostajati. I nedostajat će nam Omer. Nedostajat će nam njegov blagi osmije, nedostajat će nam njegov selam, nedostajat će nam njegovo druženje, nedostajat će nam njegove lijepe ilahije, sevdalinke, nedostajat će nam Omerov med koji je pravio. Čuo sam da je imao preko 400 košnica. A čak i drugi ljudi, druge vjeroispovijesti su mu povjeravali košnice da ih održaje i išao je, nosio je pčelama med. Nosio je dakle da pčele prave med, da ne bi uginule i tako dalje. Mnogo bi mogli reći još o Omeru, ali današnja dženaza je rekla skoro pa sve. Prisustvo velikog broja govori kakav je neko bio na ovom dunjalku. Nije bilo daleko ljudima doći iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine i ne bi ovdje nikoga dakle istaknuli, ali bi htjeli da sve poselamimo i da im još jednom se zahvalimo što su došli i ispratili Omera. Omer ima jednu počast da je ovdje u ovom mezaru,
ostalo pogledajte, samo još ovo mjesto od ovih šehida koji su šehidili i svoj život dali za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu. Omer za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu nije šehidio, ali Allah mu je dao šehadet u miru, u blagostanju, utopio se je u viru spašavajući bratića svoga brata i tako su obojica šehidili. Molimo Allaha Dželešanu da ga primi kao šehida, da mu oprosti grijehe, da ga uvede u džennet i da ga nagradi za sve ono što je radio, da drugima pomogne i doprinese da se Islam u lijepom domenu predstavi i prikaže drugima. Ja sam na obraćanju, dakle, rekao da lokalni imam ovoga džemata, džemata Grm, naš kolega Ramu Efendija, je imao počast da predvodi dženazu ovako jednom velikanu. Bio je tu, kasnije smo primijetili, Hafiz Mehtić, možda bi njega pozvali da smo ga vidjeli. Bilo je tu i drugih, dakle, ljudi koji su mogli da klanjaju, ali Ramo Efendija je lokalni imam ovoga džemata. Želja rahmetli Omera bila da se ovdje ukopa, a Allahom odredbom Ramo je predvodio dženazu. Ramo stoji ovdje, ja bih ga pozvao da mi dođe. Ramo, molim te da dođeš ovdje, evo, ovako ćemo ja i ti sjesti. Želio bih dakle da se zahvalim Rami Efendi na susretljivosti. Doista je ovo nešto što treba da se dičimo mi muslimani, da imamo ovako organizovan sistem, da tako kažem, rada i ovako organizovano kada su ovakve stvari u pitanju kao što su dženaze. Doista je teško, jako teško je organizovati dženazu, jer to su jako osjetljive stvari i treba upratiti i ono što porodica zahtijeva, treba upratiti i što komšije zahtijeva, treba upratiti institucija što kaže. Mi smo zadovoljni da danas sve prošlo, alhamdulillah, u redu. Bio je tu i brat od našega Omera, bile su tu dakle i službe reda i mira i policija odrađivala svoj posao. Pa evo, ja bih samo rekao još jedno hvala ti veliko što se nam prepustio većinu dakle stvari da uradimo. Ti si predvodio dženazu, namaz, i evo kao lokal imam ovoga džamata, zamolio bih te da nam ti kažeš nešto kako se ovo mezarje ovdje šehijsko održava i kako ti danas vidiš ovu dženazu, jesi li možda imao ovako posjećenu kao što je danas bila? Da vas Allah Dželešanu nagradi na svemu, Ishak Efendija, prije svega na vašem poštivanju mene kao mjesnog imama ovoga džemata i na tome što ste me počastili, jel, da budem imam ispred ovolikog broja ljudi, ispred ovolikog broja naše braće, da predvodim dženazu našem bratu rahmetli Hadži Omeru, šehidu ako Bog da, inša Allah. Zaista je ovo jedan poznatan skup koji do sada nije bio ovdje, do sada nije bilo ovoliko naroda zapamćeno ovdje, da je se odazvalo ovoliko ljudi nekom čovjeku da je došlo na dženazu. I sami tim ovo dovoljno govori o rahmetli, dovoljno govori o njegovoj porodici, dovoljno govori kakav je on bio insan. I eto, hvala Allahu Dželešanuhu, Allah me počastio da mu ja baš klanjam dženazu. Aj, hvala i tebi, Ishak Efendi, da te Allah nagradi, eto što si me ponudio, i ti, aj svakako i porodicu, da Allah Dželešanu nagradi, koji su zaista bili susretljivi. A ja sam se trudio da budem koliko god je moguće susretljiv, da se iziđe u susret porodici, jer je ipak specifična situacija. Da. Preselio je rahmetli Omer i njegov bratić, obojica su šehidi. Imamo da svakako u toj situaciji treba da budemo što više susretljivi, da što više jednim drugima pomognemo i da činimo jednim drugima dobro. Ono što moram istaći jeste da je Ramo Efendija doista bio jako diskretan i iako je velika gužva bila, pazio je na hurmet šehida koji su iza nas ovo mezarje i tražio od ljudi da se dakle ne hoda po mezarima, i to je nešto što alhamdulillah treba pohvaliti. Hvala ti na tome, Ramo Efendija. Evo, reci nam koliko ovdje, ne mogu da se orijentišem, koliko ima šehida u šehidskom mezarju? 40 ovdje. Većinom su to braća iz Saudijske Arabije koji su se borili u proteklom ratu, koji su ginuli za nas, za braću muslimane iz Bosne, ali ima, evo, ovako je naši neki lokalni šehida, kao eto što je brat od rahmetli Omera, i još neki ima, ali većinom su to braća iz Saudijske Arabije koji su došli ovdje i oni su tu ukopani. Njegov brat Adli je isto tako tu, da. I on je za vrijeme svog života, eto, izrazio želju, kaže, njegova supruga je rekla,
kad preselim, a niko ne zna kad će preseliti, volio bi do svoga brata, eto, Allah je dao da je to mjesto u tom redu ostalo. Hvala tebi, mi smo počestovani da nam čuvaš ovdje ovo mezarje šehidsko, nek ti Allah dadne bereketa i na fakir u tvom poslu i tvom radu. Hvala ti što si dakle u ovome džematu. Zanimljivo je dakle ovdje brdsko, malo dakle brdovito mjesto, nije daleko od Zenice, ali uspije se odraditi. Hvala ti Ramo još jednom da nam Allah dželešanu dadne inšala da našem Omeru oprosti grijehe. Amin. I tebe da nagradi što si im uklanio dženazu. Amin, amin. I vas da Allah dželešanu nagrada, da ko boda sve u Kabulu sve upiše, da našem rahmetli Omeru podari lijepi džennet i da ko boda nam Allah dželešanu šehitluk upiše u Kabul i da se ako boda smiluje da i mi budemo u džennetu društvu sa njim, ako boda i sa ostalim šehidima. Amin. Amin inšallah. Sve što bi rekli bilo bi suvišno. Rećemo prijevod kuranskog ajeta gdje Allah dželešanu kaže za svoje vjernike: o ti smirana dušo, vrati se svome gospodaru zadovoljna, a i on s tobom zadovoljan, pa uđi među moje robove i uđi u moj džennet. Nek se Allah dželešanu smilje našeme hadži Omeru i neka ga uvede u lijepi džennet. Allahume amin, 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 ja rabbel alamin. له ونور قبره ودخل جنتك برحمتك يا رحمن الرحيم اللهم آمين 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 يا رب العالمين